Potrošačko smo društvo i imamo drugi stav koji bi ja voljela da osvijestimo večeras, a to je ja odlučujem, ja biram. Moja odluka i moj izbor je isključivo posljedica mog poimanja mojih potreba. Ja ovdje, ili pa govorimo i o minimalizmu, odmah kažem, ne zagovaramo asketizam, ne zagovaramo na radikalni japanski minimalizam, pa ako nas je četvero člana obitelj, da ćemo imati 4 tanjura, 4 žlice, 4 rastučnice, ne. I da se moramo sada, recimo, u bojanskom periodu nečega lišiti. Daleko od toga, ali da se samo okrenemo sada svatko oko sebe u svom životnom prostoru, mislim da ćemo naći barem 30 stvari, a Pareto bi rekao 80% stvari koje nam zaista ne trebaju. Kad gledamo, kao profesionalni organizator često baratam pojmom upotrebna vrijednost ili što je veća vrijednost stvari, jer vi imate ovdje u velikoj većini vjerojatno i malo poremećene pojmove o vrijednosti stvari, onda je to za mene jedan jedini parametar, to je upotreba. Ako nešto nije u upotrebi, to nešto može jednako tako biti i na deponiju, kao što stoji kod vas u vitrini. Dakle, to skuplja prašinu. Međutim, imamo drugu dimenziju koja je jako loša, a to je to isto netko u tom vremenu bi zaista mogao koristiti i moglo bi mu pomoći, a onda bi naravno cijela priča oko toga koliko je još potrebno proizvesti došla u pitanje, jer možda i nije toliko nužno proizvoditi svake godine toliko toga više.